po novom zakonu o javnim preduzećima, parlamenti lokalnih samouprava i Republička skupština u obavezi su da do 24. februara usaglase osnivačka akta svojih javnih preduzeća. Ja ću samo da podsetim da je Skupština Republike Srbije 14. decembra prošle godine donela zakon o javnim preduzećima. Zakon je objavljen u službenom glasniku Republike Srbije 17. stupio na snagu 25. Taj zakon u članu 65. stav 1. obavezuje osnivače javnih preduzeća da u roku od 2 meseca od dana stupanja na snagu ovog zakona, što znači najkasnije do 24. odnosno 25. februara ove godine, usaglase svoja osnivačka akta sa tim zakonom. Upravo je to bio jedan od glavnih razloga za sazivanje ove skupštine. Iz materijala se vidi da je da tačka glasi donošenje odluke o osnivanju javnih preduzeća, međutim javna preduzeća postoje, to nije odluka o osnivanju, to je praktično usaglašavanje odluke o osnivanju koja je ranije doneta sa novim zakonom o javnim preduzećima. Istim zakonom je rečeno da su u roku od 30 dana od dana usaglašavanja osnivačkih akata donesu akta, odnosno statuti javnih preduzeća i oni moraju tako da postupe. To podrazumeva da će se nakon donošenja tih statuta sazvati nova sednica Skupštine grada koja će dati saglasnost, jer podrazumeva da Skupština grada, odnosno osnivač, daje saglasnost na određen akta, prvenstveno na statut. Vratimo se 10. sednici pred odbornicima u petak, naći će se i druge teme, pre svega tu su programi rada i finansijski planovi za ovu godinu ustanova kulture i drugih ustanova čiji osnivač grad, a također i fonda za obrazovanje. Na prošloj sednici Skupštine grada, koja je trajala praktično 2 dana, Skupština grada je dala saglasnost na programe rada i poslovanja svih javnih preduzeća i fonda za poljoprivredu i ostala su nam praktično ustanove i određeni fondovi da se razmatraju njihovi programi i planovi rada i finansijsko poslovanje za 2013. godinu i da Skupština da saglasnost kako bi moglo da se normalno radi, jer je i to uslov za realizaciju tih programa kako su oni to predvideli. Da li će dnevni red do početka sednice pretrpiti neke izmene ili dopune i kako će biti dinamika rada parlamenta pošto zasedanje počinje u petak, a dnevni red je obiman? Za sada nije predviđena neka dopuna i nema uslova za neku dopunu dnevnog reda, možda ako bude neko kadrovsko pitanje. Na ove materijale koji su blagovremeno dostavljeni svim odbornicima nije bilo amandmana i praktično, iako je dnevni red dosta obiman, gledano po tačkama i potačkama dnevnog reda, sednica ne bi trebala da traje dugo, jer se radi o usaglašavanju prvenstveno osnivačkih akata sa zakonom o javnim preduzećima i verovatno će tu biti spojena rasprava po svim tim tačkama dnevnog reda, jer praktično ta akta liče jedan na drugo kao jaje jajetu i to je u skladu sa zakonom, drugih izmena nema da bi se razvila neka druga rasprava, diskusija i tako dalje. Očekujem da će se sednice završiti u toku tog dana i da će biti, po mom mišljenju, sve u redu kako je predviđeno. Ostala pitanja nisu tako značajna, ali su neophodna. To je uređivanje, odnosno usaglašavanje šifre delatnosti određenih ustanova i preduzeća sa novom uredbom o šifriranju, odnosno razvrstavanju delatnosti, i imamo par pitanja koje se odnose, odnosno jedno pitanje koje se odnosi na člana školskog odbora.